kom smislu. A šta se to dešava u Šidu koji se nalazi blizu Beograda? Reći nam naš kolega, novinar Aleksandar Marjanović, koji nam je spremio aktuelno dešavanje. Dobro jutro, Aleksandre. Dijana, dobro jutro i pozdrav iz šidskog studija Kopernikus radio televizije. Pa danas u 12 časova koordinatorka fondacije Ana i Vlade Divac, Jovana Vuksan, uručit će Domu zdravlja Šid mobilni EKG aparat koji je kupila i poklonila opštini Šid fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa USAID-om. Ovaj poklon vredan oko 2000 dolara zajedno su realizovali fondacija USAID kroz projekat podrške lokalnoj samoupravi u vanrednim situacijama. Drugi ciklus trodnevnih edukativnih radionica u okviru programa Coca-Cola podrška mladima, kroz koji će nezaposleni mladi iz Šida steći nove lične i poslovne veštine, počinje 26. juna u prostorijama zgrade opštine. Polaznici programa će imati priliku da uče o uspešnoj komunikaciji, poslovnoj administraciji, upravljanju projektima, pripremi poslovnih planova, kao i o tome kako da lakše dođu do željenog posla. U nedelju 25. juna u sali Kulturno-obrazovnog centra u Šidu bit će održan koncert gradskog tamburaškog orkestra i hora Kulturno-obrazovnog centra. Početak koncerta planiran je za 20 časova, a ulaz je slobodan. Promocija knjige Pravoslavno stanovništvo Šida do 1900. godine autora arheologa Radovana Sremca bit će održana u ponedeljak 16. juna u Vladičanskom dvoru u Šidu. O knjizi će govoriti dr. Željko Fajfrić, a početak promocije je zakazan za 19 časova. Jedna vest iz sporta. Prvenstvo Srbije u vožnji na hronometar održat će se danas u Erdeviku sa početkom u 15 časova. Organizatori su Biciklistički savez Srbije i Biciklistički klub Šid, a ukupno će se voziti trke u 12 kategorija. Dužina staze koja se nalazi na putu u Erdevi Kukujevci iznosit će 5 km. I upravo u tom vremenskom periodu saobraćaj za sva teretna i putnička vozila bit će zabranjen na toj deonici. Dijana, toliko iz Šida uz informaciju da je trenutna temperatura 27 stepeni, znači očekuje nas jedan vreo i topao dan kao ostalom i u celoj Srbiji. Srdačan pozdrav!